Pomeri se sa rupe. Nećeš! Kad te da sadune. Bravo, dečaci! Evo još jedna! Još jedna! Jurija Terijeka! Nije, donosi se, pade. Evo tamo, trči! Trči tamo, Cobi, na put, Cobi! Pazi, ide pucate! Tucule, Cobi na put samo, Cobi! Gdje je? Tamo, Cobi! Majak! Još jedna jebote, pazi oko rudnika. Ne znam, zakačili smo ima krvarila, pazi gore ka rudniku. Krvarila, ej! Stiće kerovi, samo pazite! Evo u trnje, ej! Uvatio je repi! Tu. A? Evo je mrtva! Pala je! Tu.